U okviru manifestacije Raspust u biblioteci, koju tokom školskog raspusta realizuje Gradska biblioteka dr. Mustafa Kamarić Gračanica, održana je radionica Sjećamo se Srebrenice, cvijet sjećanja, na kojoj je govorila Azemina Medbegović, predsjednica udruženja Gračaničko keranje, čije su članice izradile cvijet sjećanje. Cvijet sjećanje nas podsjeća i opominje da se nikad ne ponovi genocid i ubijanje nevinih života. Cvijet su uradile članice udruženja Gračaničko keranje u bijelo-zelenoj boji. Bijela boja označava nevinost, zelena nadu i 11 latica kao 11. juli.